U današnjem videoradu objavljuje vest da je predstavljen novi ruski teški bacač raketa sa termobaričnim bojevim glavama, ili kako Rusi označavaju bacač vatre, TOS-3, zmaj. Naime, Ministarstvo odbrane Rusije je 3. juna izvestilo da su u 1. gardijskoj mobilnoj brigadi Ruskog kombinata hemijske odbrane održani događaji posvećeni 45. godišnjici formiranja ove vojne formacije. Tokom ovog događaja prisutnima je predstavljeno kako postojeće naoružanje, tako i najnovije naoružanje, pa je tako prikazan novi višecevni lanser raketa na tenkovskoj šasi nazvan TOS-3 Zmaj, sa oznakom da je u pitanju teški bacač plamena. Ovaj sistem naoružanja ima lanser sa 15 raketa kalibre 220 mm, dok se rezervni borbeni komplet nalazi u zadnjem delu lansera na rotirajućoj platformi radi brže dopune borbenog kompleta, što ga znatno razlikuje od ostalih ruskih bacača plamena ovog tipa. Kod najnovijeg bacača plamena TOS-3 je značajno smanjen borbeni komplet, pošto sovjetski TOS-1 Buritano i ruski TOS-1A Solcepek imaju 30, odnosno 24 lansirne cevi, dok višecevni raketni sistem TOS-2 TOS-očka na točkovima ima samo 18 lansirnih cevi na lanseru, a najnoviji lanser raketa TOS-3 ima samo 15. Smanjenjem broja lansirnih cevi i broja rakete u borbenom kompletu se smanjuje masa sistema, a povećava se efikasnost, manevarska sposobnost i borbena žilost zbog veće pokretljivosti. Novi ruski bacač raketa TOS-3 Zmaj koristi istu savremenu municiju kao višecevni bacač raketa TOS-2 TOS-očka i nove termobarične rakete TBS-M3 povećane razorne moći i povećanog dometa od 10 do 15 km. Ako se istroši borbeni komplet sa novim raketama, novi raketni bacač može koristiti standardne rakete sa termobaričnim punjenjem MO-10104 ili MO-10104M iz višecevnog lansera raketa TOS-1A Solcepek. Postoji mogućnost da će kasnije višecevni lanser raketa TOS-3 Dragon dobiti sopstvenu dizalicu za pretovar lansirnog modula. Treba napomenuti da je smanjenje broja lansirnih cevi u lansirnom modulu nije umanjilo efikasnost ovog višecevnog lansera raketa, kako tvrde ruski izvori, jer su se povećali domet i površina dejstva na cilju. Podsjećanje radi, višecevni lanseri i raketa TOS-1 i TOS-1A su koristili rakete sa termobaričnim punjenjem prve generacije kalibre 220 mm sa dometom od svega 3,6 km. Nakon toga TOS-1A Solcepek je dobio poboljšane rakete dometa do 6 km, što je takođe mala distanca sa koje se dejstvuje po protivniku, pogotovo u eri dejstva kamikaza dronova. Zato je razvijeni novi višecevni raketni sistem TOS-2 za koji je razvijena nova raketa TBS-M3 sa dometom od najmanje 10 do 12 km. Istovremeno razvijali su se bojave glave sa većom zapreminom zapaljive smeše za nove rakete, što je dovelo do povećanja njihove efikasnosti i radijusa dejstva. Očigledno je da će se koristiti savremena poboljšana sredstva navigacije, razmene podataka i upravljanja vatrom. Zahvaljujući ovom poboljšanju, raketni sistem TOS-3 Zmaj će moći da zauzme vatreni položaj i da se brže pripremi za dejstvo i da pri tom iskaže povećanu preciznost. Pošto je očigledno da Srbija od Rusije neće moći nabavljati niti jedan složeni borbeni sistem, jer je to potvrđeno onemogućavanjem uvoza kamionskih šasija i oružnih stanica iz Rusije, onda bi trebalo pribeći domaćem razvoju takvih sistema na šasi tenkova T-55, T-72 ili M-84, a uz pomoć ruskih stručnjaka i prenosa tehnologije, jer se teški bacač plamena pokazao kao jedno od najefikasnijih oružja za neutralizaciju žive sile.